U ovoj godini imat ćemo stabilno finansiranje, najavio je predsednik opštine Lajkovac Živorad Bojičić. On je istakao da za razliku od drugih opština Kolubarskog okruga, Lajkovac sa optimizmom gleda na dane koji dolaze i planira realizaciju značajnih investicija. Prvobitno je budžet projektovan na 750 miliona dinara, od čega se planiralo da za direkciju koja se bavi izgradnjom se izdvoji 420 miliona dinara. Međutim, kako su već u startu godine ostvarili suficit od 250 miliona, predsednik Bojičić kaže da će direkcija praktično raspolagati sa 620 miliona dinara koje će se uložiti u realizaciju bitnih projekata investicija. Hvaljujući dobroj naplati od, pre svega od obveznika privrednog društva Rudarski basen Kolubara, sada na računu imamo 700 miliona, znači živi par, znači to nisu planirana sredstva. Mi očekujemo suficit negde oko 250 miliona, očekujemo da ćemo praktično u rebalansu u ovom prvom već raspolagati sa 250 miliona dinara. Mi smo imali tu sreću, mislim sad to malo zvuči, mi sad bukvalno imamo na računu 700 miliona, nama je planiran budžet 750, od toga je 400 miliona bilo planirano za direkciju, 420, ostalo je u klasičnom okviru, znači za finansiranje direktnih i indirektnih korisnika, plata, materijalnih troškova i ovog socijalnog programa. Tako da ovih 250 miliona koliko ćemo imati sad odmah u suficitu za raspodelu, oni po svojoj boji para, po svojoj nameni, po svojoj prirodi pripadaju direkciji. Znači to su sredstva od ekološke takse i to su sredstva od naknade za korišćenje mineralnih sirovina ili popularne rente. Tako da to zaista pripada direkciji, tako da će direkcija zaista imati na raspolaganju da potroši 620 miliona dinara. Kao prioritetne označuje projekte iz oblasti vodosnabdevanja. Prvi pravac je regulisanje odnosa sa komunalnim javnim preduzećem Lazarevac, koje gazduje izvorištem u Nepričavi. I mi tu pripremamo jedan poseban aneks, znači ovog ugovora postojeći koji je zaključen 2011. godine, kako bi pre svega uticali na cenu vode, da ta cena vode bude u skladu sa mogućnostima građana opštine Lajkovac. Oni sad tu vodu plaćaju zaista mnogo u odnosu na okolne opštine iz razloga što mi praktično kupujemo vodu od KP Lazarevac, naša gradska čistoća preprodaje tu vodu i mi ćemo kroz investiciono održavanje i tehničko, znači ulaganje u samo izvorište Nepričava, na taj način ući u regulisanje, znači te nabavne cene vode. I na taj način omogućiti da i Lajkovčani i Lazarevčani redovno, znači imaju vodu i sa izvorišta Nepričava i sa izvorišta Peštan, pošto to je jedinstveni sistem. I u drugom pravcu, to je znači izgradnja primarne, odnosno završetak izgradnje primarne mreže u zapadnom delu Lajkovca od izvorišta Oštrikovac, to je novo izvorište koje će biti u sistemu Stuborovni, Markova crkva, Ratkovac, Oslovac i Pridvorica. Znači ta sela će biti završena primarna mreža, mi imamo tehničku dokumentaciju koja vredi, znači nekih 140 miliona dinara izvođačka, znači vrednost te tehničke dokumentacije. Mi ćemo u rebalansu budžeta koji će biti po završnom računu iz onih sredstava od suficita se potruditi da jednu trećinu tih sredstava izdvojimo upravo za ove namene završetka ove primarne, odnosno sekundarne mreže na području ovih sela. Znači, to su nam ta dva primarna cilja i, znači, zajedno sa javnim preduzećem Kolubara Stuborovni, rešavanje gubitaka u postojećoj vodovodnoj mreži na teritoriji opštine Lajkovac i tu će ići dva programa. Jedan program koji direktno, znači, sprovodi Kolubara Stuborovni, gde je opština Lajkovac, znači, aktivni učesnik kada je u pitanju i učešće u samoj radu skupštine preduzeća, a s druge strane i finansiranju, odnosno učešću u sufinansiranju tog preduzeća, zajedno sa gradom Valjevo i ostalim opštinama, pre svega opštinom Ub, opštinom Mionica. To su opštine i opštinom Lazarevac koje se nalaze u skupštinom preduzeća. Mi ćemo raditi na otklanjanju tih gubitaka vode u mreži. Plan je da se sredi 10 kilometara lokalnih puteva i ulica. Pre svega ulica Dimitrija Tucovića sa pobočnim ulicama, gde već postoji ugovor sa preduzećem Igra Mobni Valjevo. Nastavak u punom profilu izgradnje ulice doktora Boja Markovića, to je 420 metara, tu je i takođe ugovorač, odnosno izvođač radova Igra Pomni, koji treba sledeće nedelje da počne sa radovima. Znači, to su neki najvažniji kapitalni objekti. Mi očekujemo da ćemo preko naše direkcije, znači u ovoj 2015. godini, na jedan racionalan način utrošiti negde oko 600 miliona dinara.
upravo za ove primarne izvođačke objekte. Tu je i završetak fekalnog industrijskog kolektora koji je jako bitan za industrijsku zonu, zatim završetak kišnog kolektora koji je također bitan, asfaltiranje znači onih ulica koje su neophodne u samoj industrijskoj zoni, znači to je sve sadržalo tih 600 miliona. Bojčić je najavio da će se u ovoj godini započeti radovi na izgradnji zatvorenog bazena. Primaran kapitalni objekat za koji ćemo mi postaviti temelj u 2015. godini, nadam se na jesen 16. septembra dan opštine, biće zatvoreni bazen. Znači ono što Lajkovcu nedostaje, Lajkovac nema ni otvoreni bazen, mi smo se opredelili da opština finansira izgradnju zatvorenog bazena, tu će imati podršku Ministarstva sporta i omladine kada je u pitanju tehnička, odnosno projektna dokumentacija. Vojčić je još rekao da rasterećeni rade i planira organizacije koji treba da se nadležno ministarstvo dostavi do 15. februara. Ističe da nemaju viška zaposlenih i da rade u skladu sa vladinim preporukama o primjeni mera štednje. Mi trenutno nemamo viška zaposlenih. Mi smo to već uradili, mi smo smanjili plate, znači prvo smo mi, znači funkcioneri, smanjili naše plate, znači ja kao predsjednik opštine, zamjenik predsjednika opštine, znači pored onog zakonskog smanjenja mi smo još po 10% smanjili, načelnik uprave, članovi opštinskog veća za 20% im je smanjena plata koji su na stalnom radu, znači praktično smo sveli da najviša plata bude plata predsjednika opštine, to jest moja, to je 72.000 dinara neto na mjesečnom nivou, a najniža plata je plata čistačice koja iznosi nekde oko 16.000 dinara. Ne, sve je to svedeno sad, znači ne može direktor javnog preduzeća imati veću platu od predsjednika opštine. A viška zaposlenih je u njima? Trenutno nema tu viška zaposlenih. Znači trenutno nema. Po onom parametru koji smo mi dobili od resornog ministarstva, mi bi praktično trebali 4 radnika još da ostanu bez posla u lokalnoj administraciji opštine Lajkovac, međutim to je već predviđeno onim redovnim prirodnim odlivom. Tako da jednostavno tu neće biti onog nasilnog otpuštanja, znači teranja ljudi po svaku cenu u socijalni program. Mi ćemo socijalni program, ako budemo negdje imali, imati jedino i to ako tu volju budu izrazili radnici radio televizije Pruga, to je u stvari radio Pruga, znači koji se nalazi u postupku privatizacije, tu ima zainteresovan kupac. Mi ćemo na sljedećoj sednici veća formirati radnu grupu koja će obaviti razgovor sa svim tim radnicima. Zajedno sa tim potencijalnim kupcem i još nekim drugim potencijalnim zainteresovanim kupcima. Tu se pojavljuje i deo radnika koji je spreman da se organizuje u obliku konzorcijuma. Znači obavit ćemo, sagledat ćemo sve i onda oni zaista koji ne budu prihvatili nijednu varijantu i ne budu dalje želeli da rade, znači oni će, za njih će biti urađen socijalni program i oni će uz odgovarajuće otpremnine, znači biti ispraćeni iz radio pruge. Naš sagovornik je zadovoljan i rezultatima koje su postigli u prošle godini. Budžet su, kako kaže, realizovali po planu. Ponosni su na socijalnu politiku koju sprovode, u okviru koje pomažu zaposlene i nezaposlene porodilje, penzionere sa najmanjim primanjima i subvencionišu cenu usluga vrtića. Bojčić je rekao da su i pored svih nedaća uspjeli da realizuju i značajne investicije. Mi smo uspjeli da završimo 2 kapitalna objekta u Lajkovcu, znači to je velika trafostanica 35-ica koja je započeta još daleke 99. godine pa nastavljena 2010. godine. To je objekat koji je vredan skoro 1 milion eura, znači on je završen u celosti i puštena je u rad. S time smo omogućili da obe naše industrijske zone i postojeći, znači, konzumenti, uključujući i fizička lica i ljude koji se bave, znači, ozbiljnom proizvodnjom, pre svega kamenolom i asfaltne baze, betonske baze, znači, imaju redovno napajanje električnom energijom. I drugi veliki objekat koji je završen, to je sportska hala koja je koštala 2 miliona eura. Znači, ona je puštena u potrebu. To su 2 velika objekta. Pored toga, mi smo radili negde oko 10 miliona asfaltnih puteva i ulica, negde oko 10 km fekalne kišne kanalizacije, tako da, bez obzira što su bile ove 2 elementarne nepogode, zaista se dosta uradi. Kao najveći izazov u prošle godini, Bojčić je naveo saniranje posledica od elementarnih nepogoda, poplave i olujnog vetra.